teška životna priča porodice Husarić iz Gnojnice, zahvaljujući dobrim ljudima, dobit će svoj sretan kraj. Nakon što smo krajem prošle godine, na prijedlog njihovog sugrađanina Nermina, objavili priču 51-godišnjeg Behadera, teško oboljelog bivšeg pripadnika Armije Republike BiH, pomoć je počela pristizati sa svih strana. Pored zdravstvenih poteškoća, veliki problem za ovu porodicu bili su i loši životni uslovi u staroj oronuloj kući. Zahvaljujući humanistima, ovaj problem uskoro će biti riješen, obzirom da su uz prikupljena sredstva stvorili se uslovi da se stara kuća obori, a na temeljima započeta je gradnja nove. Pomoć pri rušenju i odvozu materijala besplatno je pružio lokalni poduzetnik. Osim finansijske, sugrađani su pomoć pružili kroz dobrovoljni rad. Za sada, kako nam je kazao koordinator u ovoj humanitarnoj akciji, sredstva su prikupljena za potpunu izgradnju kuće, ali još uvijek puno sredstava će faliti dok se dovrše unutarnji radovi i finaliziraju svi planirani poslovi. Otežavajuća okolnost za ovu porodicu je i to što niti jedan član nije zaposlen. Operisan sam 24.7. karcinoma ćelija sam operisao. Išao sam na hemoterapiju, išao sam na zračenje, u petak sam sve završio. I tako da sam završio, nemamo nikakvog primanja, niko ne radi u kući. Ovo je sve što su mu pomogli rani, na njiha nije bilo, ne mogu završiti ni zračenje, ni hemoterapije, pošto niko ne radi u kući. Koliko je članova? 4 člana. Eto. Kolika su djeca? Pa 15 godina dijetu, a curci 23. Završila onu ekonomsku dijete, 9. rade završio. Trebao ići u srednju, nije ga imao ko upisa, pošto sam ja bio po bolnicama, trebao i potvrdu hoda, rodne listove, neke papire. Međutim, nije niko imao da vodi intervenciju, nije mogao i ostao da iduće godine da ga ponovo upišemo za varioca. Podsjetimo, Behader je cijeli ratni vijek bio pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine. Do sada nije mogao ostvariti nikakva boračka prava, a tek odnedavno korisnik je naknade za demobilisane borce. Prije rata je 2 godine radio u jednom od lukavačkih industrijskih pogona, a posle rata 10 godina u privatnoj firmi. Danas, zbog narušenog zdravlja, raditi ne može. Stoga je bilo kakva pomoć dobrih ljudi ovoj porodici dalje dobro došla, a prvenstveno da im se obezbijedi krov nad glavom i normalni uslovi života. Sve pojedinačne donacije i pomoć mogu se ostvariti putem kontakt osobe na broj 061 429 651.